Prema rečima načelnice Stevanović, u januaru ove godine na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje u Leskovcu bilo je oko 17.000 lica koje su u potrazi za poslom, dok je zaključno sa septembrom taj broj manji za oko 2.500 ljudi. Bez dolaska poslodavaca i bez stranih i domaćih investitora i otvaranja novih radnih mesta, sajmovi sami po sebi ne bi imali svoj smisao, ali u saradnji, koordinaciji sa lokalnom samoupravom i sa našim programom rada i naravno poslodavcima, mi smo objedinili sve to i na jedno mesto omogućili da se susretnu ponuda i tražnja i na taj način efekti sajmova daju puni doprinos smanjenju ove nezaposlenosti. U Leskovcu su sada najtraženiji proizvodni radnici, tekstilni i inženjeri prehrambenih tehnologija kao i grafički dizajneri. S druge strane, traže se i neka, da kažem, deficitarna zanimanja koja su već kod nas, to su operateri mašinske struke koji upravljaju CNC mašinama, zatim viljuškaristi, vozači, magacioneri, stolari, tapetari, tkači. To su znači neka zanimanja za kojima već postoji deficit na lokalnom tržištu. A da li postoji neka suficitarna zanimanja u Leskovcu? Praktično sva ostale jesu suficitarna. Ako pogledate, znači, to su zanimanja mašinske struke, zatim ekonomske struke, dosta ima ljudi hemijske struke. Praktično to su suficitarna zanimanja, ali svi ti ljudi sa završenim srednjim školama iz ovog područja rada zapravo snalaze se tako što se zapošljavaju i rade kao radnici u proizvodnji. Određeni doprinos, kako dodaje načelnica Stevanović, u smanjenju broja nezaposlenih daju i sajmovi zapošljavanja koji se organizuju dva puta godišnje u aprilu i oktobru.